Jutro svima koji nas ovog jutra gledaju, još jedan lijep dan, visoke temperature za ovo doba godine, s obzirom da je novembar već odmakao, a temperatura dostiže i do 20 i nešto stepeni. Kako to utiče na uopšte razvijanje virusa, čućemo od gospođe doktorice Milene Cojić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima. Ove tople temperature, odnosno visoke temperature, pogoduju ne samo našem organizmu, već i mikroorganizmima kao što su virusi i dovode do njihovog povećanog razmnožavanja, pa samim tim i do povećanog oboljevanja od virusa gripa. Prema posljednjim informacijama od Instituta za javno zdravlje smo čuli da je u posljednjoj prethodnoj sedmici 13 osoba primljeno sa simptomima koji nalikuju gripu. Međutim, nijedan slučaj nije identifikovan kao da je infekcija virusa gripa u pitanju. U odnosu na prethodnu godinu, kakva je situacija? Da li je ovo broj koji ukazuje da je možda sezona gripa na niskom nivou? Jeste. Centar za kontrolu bolesti, Američki centar za kontrolu bolesti, je prema nekim pokazateljima i dao izjavu da je ova sezona 2018-2019 znatno blaža u odnosu na prethodnu sezonu 2017-2018, tako da se to osjeća i kod nas po ambulantama, znači zaista nema povećanog broja ljudi koji se javljaju sa tim respiratornim simptomima koji bi upućivali na grip. I šta mislite o narednom periodu? Ako sad već i zahladi vrijeme, kakva su vaše predviđanja? Da li se ljudi vakcinišu? Vakcinacija je počela 1. oktobra. Koliko je ova svijest o važnosti vakcinacije razvijena među našim sugrađanima? Pa vakcina je svakako najbolja prevencija protiv gripa. Postoje još neke metode kako možete, da kažem, prevenirati, odnosno spriječiti da obolite od gripa. To su redovno pranje ruku, vođenje računa o svom imunitetu, što se radi na duže staze, naravno, i izbjegavati zatvorene prostorije, izbjegavati kontakt sa ljudima koji su oboljeli od gripa, a vakcina svakako je najbolja mjera prevencije. Do sada je vakcinisano, znači vakcinacija je počela 1. oktobra i do današnjeg dana vakcinisano je 5441 pacijent u Domu zdravlja Podgorica, što je znatno veći broj nego prethodne godine. A to se i vidi po našim ambulantama. Nema velikih gužvi, nema pacijenata koji se javljaju zbog respiratornih simptoma. I da još jednom podsjetimo, koji ljudi, to jest koje kategorije stanovništva treba da se vakcinišu? Znači, koga naročito da pozovemo kada je u pitanju vakcinacije? Građani su često u zabludi, odnosno naši pacijenti često kažu, pa doktorka, nisam ja još napunio 65 godina. Znači, ne pozivamo samo ljudi koji su napunili 65 godina, već se vakcina savjetuje pacijentima od kad napune 6 mjeseci pa do i onim starijim pacijentima, a svakako ljudima koji su preko 65 godina, koji imaju neke hronične bolesti kao što su dijabetes, hipertenzija, bolesti koje recimo narušavaju imunni sistem, tako da vakcina se savjetuje čak i trudnicama, znači čak i trudnicama savjetujemo vakcinu i djeci, svakako maloj djeci, jer su oni nekad najveći izvor zaraze, zato što njihov imunitet još uvijek nije dovoljno formiran, drugo, često borave u kolektivima, vrtićima, prosto su negdje mališani izvor zaraze i za starije pacijente. I šta je ono što biste vi savjetovali, osim redovnog pranja ruku i same vakcinacije, neke navike koje bi trebalo svi mi da imamo u toku dana, i oni koji rade i oni koji uče, koji idu u vrtić, školu? Pa to je ono što savjetujemo našim pacijentima svaki dan, da vode računa, da redovno spavaju, da na vrijeme idu u krevet, da se rano bude, da imaju fizičku aktivnost, znači bar 3 puta nedjeljno po pola sata, to je neki minimum, kako kaže Svjetska zdravstvena organizacija. Što se tiče ishrane, 5 obroka, od toga 2 obroka trebalo bi da sadrže voće i dosta, naravno, povrća sezonskog, koje je trenutno, znači, u sezoni. To su neke opšte mjere prevencije kako da sačuvate svoj imunni sistem, pa će i on čuvati vas. Hvala na razgovoru i na uputstvima. Hvala i vama, prijatno.